E, ćao svima, dobrodošli. Zanimljiva ova sedmica, evo, na našem kanalu. Maki Mijajlović, prvo ste ono odmah gledali početkom sedmice izjave Feđe Dudića, Slaviše Radovića, Denisa Zvonića, naravno to final od kupa. Od sinoć je glavna tema, ali o tom potom, nigde ne žurimo. Onda ste mogli da vidite, evo, juče smo stavili novu epizodu Mythbustera, Tuna i Maki. Nakon Slavena Bilića i Vakida Kalilkođića, na red je došao Irfan Pipe Smajlagić, malo rukometa. Uskoro slede još dve epizode. I evo sada i petkom druženje, ovo je Nebojš uključio novu kameru. Da malo sad iz Beograda kad radimo, da radimo sa novom kamerom. Ali pre ovih tema, finale Kupa Bosne i Hercegovine, tri obeleže, međunarodni fudbal. Jedno važno obaveštenje, znači od danas mogu saopštiti da Mak ima i nove sponzore. Na prvo mesto spomenem sportsku kladionicu Mozart, da im se zahvalim. Ajdinu prvenstveno na uspostavljenoj saradnji, što znači od danas je sportska kladionica Mozart uz Makija, naravno u vidu saradnje na svim poljima, na Umakijevim emisijama, putovanjima, reportažama, programima i tako dalje. Znači, od danas sportska kladionica Mozart i Maki zajedno. Također, zahvaljujem se ovom prilikom i firmi Final Bau D.O. iz Sarajeva, to su također moji sponzori, već od pre desetak dana, ali evo čekao sam priliku da objedinim i Mozart i Final Bau D.O. jer kao što znate, moja malenkost je privatno lice, freelancer u svim mojim stvarima i naravno podrška sponzora je uvek vrlo važna, jer naravno tu su i putovanja i sve ostale stvari u koje treba ulagati. Naravno i da podsjetim, a to znate i od ranije, da je i reprezentacija BA, Bojan i društvo sa tog portala dugogodišnje koje prati reprezentaciju Bosne i Hercegovine, takođe uz Makija i moja malenkost uz njih, i nastavljamo saradnju, naravno snimat ćemo, praviti reportaže, pratiti reprezentaciju i sve ostale stvari. To su naravno jako, jako fine stvari, tako da zahvalno sponzorima i naravno biće ih još i više kako bi dizali ovaj program i kanal i tehnički i na sve druge načine. E sad da šlag na tortu ostavimo za malo kasnije, da samo spomenem neke međunarodne stvari. Znači, verovatno ste gledali finale Lige Evrope, to je već prošlo, Eintracht je pobedio Glasgow Rangersa, lepa fudbalska priča, ne mogu stalno isti timovi da igraju u finalu. Moja malenkost je bila za Eintracht iz više razloga, znate da navijam u Škotskoj za Celtic, a opet u Rangersu od naših igrao Borna Barišić, a u Eintrachtu trojica, jel tako? Kostić, Jakić i Krustić, tako da smo i nešto baš bili za Eintracht. I drago nam je da je ta ekipa osvojila Ligu Evrope, pogotovo i zbog Olivera Glaznera, trenera koga pratimo još iz vremena Laska iz Linca. Kao što znate, mi pratimo i te slabije lige, i onda kada slabije lige, u stvari slabije lige u odnosu na Ligu Petice, a ne uopšte, znači kad je u pitanju pravi kvalitet, je to Oliver Glasner preko Rida, Laska, Wolfsburga, došao je do Lige Evrope i on je tek drugi Austrijanac na Ernsta Happela koji je osvojio međunarodni trofej. A kad je Krustić u pitanju, možda ste i čuli, čovjek je mogao da igra za Bosnu i Hercegovinu, igra za Australiju, on je pola Bosanac, pola Rumun. I setili se, aj Nebojša, magične priče Groningena. Kostić, Krustić, Tadić, Roben, Suarez, Memišević, koliko hoćete. Dobra adresa za igrače Groningen, samo sad ne igraju tamo play-off za Evropu. Da napomenem još jednog našeg igrača, upratite ga malo, to je golman Hidajet Hankić, koji čuda pravi po Bugarskoj. Obratite malo pažnju na njegove odbrane protiv CSKA i Sofije juče kad je bilo 0-0. To je Botev Plovdiv, što sam se ja šalio sa Feđom Dudićem, ako Velež se plasira u Evropu, da će možda da igra protiv Boteva iz Plovdiva, i Botev Plovdiv će igrati baraz ulazak u Evropu sa zaista sjajnim našim golmanom Kidajetom Hankićem. Pa pogledajte, i to znate da Maki prati naše i Neša na sve strane i uvek ih spominjemo i naravno pohvalimo sa razlogom. Što se tiče Vede i Biževića i Kjerte, pričamo Nebojša i ja, sinoć Vedo ko da vodi Kjertu, mi s nestrpljenjem čekamo da Vedat postane negde prvi trener, on to ima u sebi, on to zna, evo sad tu pored Magata, ali oni jednostavno nisu krivi za ovo rasulo u timu. Hamburger je sinoć razbio Kjertu, uništio je Kjertu, potpuno zasluženo pobedio golom Rajsa, koji znate da je igrao.
Pa za Groninger. Kad smo već kroz Groningera i hamburger je pred vratima raja, ali vidjet ćemo revanš u ponedeljak. Mnogo je bolje bio hamburger, ja sam navio za Kjertu, a Nebojša ima staru svoju ljubav prema hamburgeru. Večera ćemo da uživamo u meču Dinamo Drezden, Kaiserslautern, odnosno Kaiserslautern, Dinamo Drezden. Interesantno, isto vrijeme igraju Oxer Sošo. Šta da se radi? Zanimljiva ova završnica, taj revanš je utorak. Vidjet ćemo šta će biti s Kjertom, ali stvari se ne odvijaju na dobro. Isto tako, da tu budemo aktuelni, trenerski karusel u Njemačkoj. Niko Kovač je preuzeo Wolfsburg, Augsburg je bez trenera, Hoffenheim je bez trenera, Borussia Mönchengladbach je bez trenera, Schalke je bez trenera, Arminija Bielefeld je bez trenera i danas čudo, Nebojša mi javlja dok sam bio u prodavnici, Dortmund smenio Rozea, mi smo rekli da Dortmund ima neku sezonu i sad svuda piše da Edin Terzić novi trener Dortmunda, ja ne bi izletao ovaj klip dok pravimo. To je 95%. Eto, da, Van Bommel ode u Antwerpen, Schroeder je preuzeo Ajax, znači ludnica. Inače kažu u Bosni smenjuju trenere. Pa Boga mi u Njemačku, mislim u Bosni, Hrvatskoj i Srbiji, kao trenerska glava odleti odmah. Pogledajte u Njemačku šta se dešava. Evo, prvenstvo gotovo prošle nedelje, trećina klubova nema trenera. Ali tu smo mi, pa neće nešto Vajncel preuzeti Hoffenheim. Da, pa rekao sam Hoffenheim, Augsburg ne mogu više ni da nabrajam koliko ima. Eto, to smo također htjeli da obradimo sa vama, sponzori međunarodni fudbal, najava ovih stvari i sada naravno šlag na tortu, da Veležu čestitamo osvajanje Kupa Bosne i Hercegovine po prvi put u neovisnoj, evo je Neša čestita Bosni i Hercegovini, test Cile i Karibde koje je prošao Velež, došle su na naplatu i zaista čovjek bi trebao da snimi film. Čitam na Instagramu izjavu Slaviše Bogdanovića kako je Velež emocija i šta se sve desilo u ove 2,5 godine. Saša Ibrul i Dario Mekmedović su napisali knjige, kolega Nermin Bise iz Mostara, Enes Vukotić, oni su također Veležovi kroničari, ali mislim da ove 2,5 godine bi stvarno mogao se napravi film koji je mogao najboljši igra Sergej Trifunović. On je iz Mostara, evo ja i Nebojša se kao filmofili nudimo da napravimo scenariju od nas, jer zaista ova priča je neverovatna. Povratak u Premier ligu, plasman u Europu, Feđini 1000 dana, sada osvajanje kupa u Europi, 6 odigranih utakmica, zaista neverovatna priča i to na 100 godina. Mislim, i moj život isto tako nije bio lak, tu se malo povezujem s Veležom, i gore, i dole, i levo, i desno, i bude super, pa ne bude super. Na kraju krajeva sve je to život većine ljudi, tako da zaista eto, morao sam malo ovako prvo to filmski da spomenem, prego što malo analiziramo utakmicu u kojoj zaista Sarajevo u prvom poluvremenu bilo bolje. De facto, Sarajevo je prokockalo dosta prilika i baš negdje nakon svi ti silni šansi tamo i Mujakića, Kebibovića, Suljića, pa onda ono kad je Ćosić spašavao, jer realno Sarajevo imalo više od igre, kao da su malo igrači Veleža na početku bili impresionirani sa svim tim dešavanjima, nije to dugo trajalo, ali to je Sarajevo umalo iskoristilo. Ja baš kažem, Nebojša, ovo se rekao, Sarajevo neće dobro vratiti, znate kakav je fudbal, jednostavno mogla je tu bude prednost. I onda šta se događa u drugom poluvremenu, da je Velež bio agilniji i negdje tamo oko 63. minuta, kažem, Nebojša, Velež je u tonusu, znate, Velež je u momentumu, vidjelo se to po trčanju igrača, po prodorima i po jednostavno tome da je Velež u drugom poluvremenu imao više od igre Sarajevo, onu priliku Mersa Kmetović, ali znači kad saberemo 90 minuta realno Sarajevo imalo više šansi. A nešto sam isto tako rekao, žao mi je što se nismo snimili, ali znate i vi koji pratite fudbal, rekao Slaviša će sigurno ući, to sam mu rekao u 75. minutu, rekao Feđa to sigurno čuva ku izmenu, a i vidjeli se da je Feđa sve predvideo ova šta se dešavati. I tu kad su bili penali, ja kažem, Nebojša, Velež je u prednosti, jednostavno Slaviša to zna, majstor je za to, iako je Mali Dizdarević odličan golman, daleko od toga, Sarajevo, evo čuli smo i da ima neke ponude. A znate već kako je to u penalima, lutrija su i eto, Velež je osvojio kup i ta utakmica jednostavno bila da vam nosi sve.
veležu novu Evropu, još od drugog kola, na 100 godina postojanja, 28. juna je fešta, a Sarajevo veliko razočaranje. Međutim, ja sam to najavio i pre, Sarajevo je moralo da izbori Evropu, zaista s ovakvim kadrom, ba sam ono, kožim komentarićom, je najbolje da smo gledali utakmicu. Ja sam bio u Beogradu, ne u Zenici, Olga imala preglede, hvala Bogu, dobro su prošli, srce i pluća je proveravala, pa zato nisam mogao biti nazočan na utakmici. I jednostavno, znate, tu je Suljić, tu je Đokanović, ima tu igrača, zaista, ako biti tamo i na klupi, igrač koji ima neki CV, Bagarić, Bodul i tako. Tako da, Sarajevo što ostalo bez Evrope, to je zaista veliki neuspjeh. Mislim da ovo realno ko ide u Evropu, Zrinski je zasluženo osvojio titulu, Velež također ide zasluženo u Evropu, tu je, ja sam tipovo Žborac i Sarajevo, iskren da budem. Mislim, tu je naravno uvek i želja, ali smo znali da želja ima neke probleme, jednostavno, mislio sam da možda Tuzla baš neće toliko u sav doba rada se izbori za Evropu, tu sam pogrešio u proceni, Tuzli također čestitam, i moja najveća fula u prognozi, kao i većine, na kraju krajeva je vezana za to, da niko nije mogao da očekuje da će Sarajevo da ostane bez Evrope. Vidjet ćemo, ove su priče, Trivunović trener, Emir Spakić, sportski direktor, da vidimo šta će uprava kluba na čelu s gospodinom Mirvićem da odluči. Sarajevo neće imati Evropu, moći da se koncentriše i da vidi šta i dalje kako. Velež odmah u drugom kolu neće biti lako, gledali smo onaj spisak protivnika, ali nije bio ni AEK lak, pa se prošlo, nije svaki protivnik isti, ja i Nebojša tamo pikamo neke Mađare, Poljake, da vidimo šta će da bude. Bilo bi lepo proći bar jednu rundu, ali puste to. Evo, ja sam danas čestito svima iz Veleža i Feđi i igračima u porukama. Naravno, odmah su mi odgovorili, zahvalili se. Mi to nastavljamo, vidimo se u Mostaru na daljim snimanjima. Ako Bog da, ako to budu TV prava. Kako Bodo Glimt? O, mogu, pa evo, ne bojiš opet, kaže, kako može Bodo Glimt? Dobro, polako budemo, vi znate da ovaj... Moramo da vodimo računa da na ovom kanalu su navijači svi klubova i zato znate da ovdje imamo potpuni parlamentarizam, saradnju i da pričamo o svima, znači šta i kako. Još jedno, zaista sve čestitke Veležu, a eto i moja malenko se tu vrti zadnje godinu dana, bio sam u kaknju, pa komentari su utakmice, pa evo pred samo finale također snimo igrače i eto, sve se to lepo poklopilo opet. Žao mi i gomile prijatelja koji ima, koji navijaju za Sarajevo, ali znate već kad se tako dogodilo, nažalost da oba tima ne idu u Evropu, ali eto, i neka je poetska pravda da Velež osvoji na 100 godina ovaj ta kup, i vidim da je većina navijača Sarajeva to toplo čestitala i vidjeli ste onaj lep moment oko himne. Kad sam kod ti snimanja, i znate da je Lana bila juče u Zenici, ona će u ove naredne dve subote na Face televiziji također pustiti dosta materijala, što od onda kad smo bili u Mostaru zajedno snimali, što je snimila u Zenici, što će ići već sutra, tako da budete obavešteni i o tom. Mi ćemo nastaviti ovo leto da putujemo, snimamo, ba sam juče ugovorio jedan razgovor u Sarajevu sa Farukom Hadžibegićem koji mi stoji na raspolaganju, vrlo je važno da vidimo šta Faruk veli o aktuelnom trenutku Sarajeva i reprezentacije Bosne i Hercegovine, tako da mi nastavljamo ovu saradnju, ali kao što rekoh, hvala Bogu sad i uz pomoć sportske kladionice Mozart i Baufinal DOA, uz podršku reprezentacije BA i još drugi firmi sa kojima pregovaram, to će vam omogućiti i budžet da još više putujemo i da još više snimamo, da se družimo, da budete zadovoljni naravno i sa Tunom, da nastavimo Midbusterse, mi već imamo pripremljenu četvrtu, petu epizodu, bit će još. Sve u svemu, bilo je to klasično finale juče, ja kažem, Nebojši, teško možete očekivati u finalima mnogo golova, evo, gledali smo Gent Anderlecht, tako, bila preslikana utakmica, pa bilo manje šansi na Gent Anderlecht nego na Vele Sarajevo, isto su odlučili penali, evo, vidjeli ste Rangers Eintracht, bilo je 1-1, jednostavno, ja mislim da će i Zvezda Partizan i Hajduk i Rijeka narednog četvrtka da također imaju takva neka finala. Nebojša će pokušati narednog četvrtka da spasi sezonu i da mu Hajduk i Partizan bar pokušaju da ulove taj kup, pa ćemo da vidimo kako će to da se završi. Eto, još jedan put čestitke Veležu na osvojenom kupu. Sarajevu želimo mnogo, mnogo više sreće u narednoj sezoni, da se vrati tamo gde i treba da bude.
Naravno, kao tako trofejan klub i naravno i da Zrinskom i Tuzli i Borcu i Veležu poželimo puno sreće u Evropi, a kasnije kad budemo pričali i svim ostalim našim klubovima sa prostora bivše Jugoslavije. Maki, Neša i Olga vas puno pozdravljaju, budite nam zdravo, pitari ne tugujte, rođeni uživajte, radujte se. Ćao svima.